udruga Klanjske mačkare povodom 150 godina od velikog potresa u Klani izdala je fotomonografiju. Potres koji se dogodio 1. ožujka 1870. godine zauvijek je promijenio pusne običaje ovoga kraja. Ta potres je, Šundrav je dosta sela, skoro 90%, ali je u stvari promijenio jedino ta mačkarani običaj kada se pust pali na pusni torak, a sad se pali na pusni pondiljak i po timu smo jedini, koliko mi znamo, čak jediniva hrvatski, tako da je to jedna posebnost klanjskih mačkari i klanjskih običaja. Đina Laginja je od mještana prikupljala stare fotografije, recepte pusnih jela koja su karakteristična za ovo doba godine i sve ih je objedinila u knjigu koja će ostati kao dokument vremena i običaja za mlađe naraštaje. Vremenski period je u stvari od potresa, znači 150 lit, to je zabilješka iz zbornika Društva za povjesnicu Klana i ja sam to sažela tu. Va jedan manji ulomak, najstarija slika je od prije drugog svjetskog rata i onda ti običaji ki su se s vremenom promijenili kao iz torka na pondiljak i sad ta period do lani, znači zadnje slike su od lani, od lanjskih mačkara. Ove godine su naše klanjske mačkare odlučile napraviti, rekla bih, antologiju maškaranja u klanjskom kraju. Znači, objedinili su sve slike, zapise, predaje, sve što se tiče mačkaranja u Klani. Tako da, evo, ovo je jedan veliki povijesni trenutak za klanjske mačkare, rekla bih. I općina Klana je svakako to odlučila kad sam čula ideju, kad su mi došle cure s idejom za tom knjigom. Naravno da smo odlučili to financijski poduprijeti. Od običaja zadržana je pjesmica koja se izvodi pri odlasku u domove u pobiranje jaja. Odlazi se tijekom tjedna, petkom se u Klani ne mačkara. Rekao nam je vaš peteh da imate debel špeh, popnite se na policu pa najdajte klobasicu. Repa i palenta te puhanja tradicijska su jela koja se pripremaju za vrijeme pusta. Nekada su u mačkarama bili samo muškarci, no to se s vremenom promijenilo i ravnopravno sad u njima sudjeluju i žene. Djelujemo već više od 20 lit. Trudimo se održati te stare klanjske običaje, trudimo se ta pusni pondiljak na neki način brendirati, ajmo to tako reći, jer je to jedinstveno, koliko je Đina rekla. Nastojimo mlade animirati da se navade, da održe te stare običaje, recimo petak da se ne mačkaraju, va Klani se va vrtiću i va školi mačkaraju četvrtak. Fotomonografija se može nabaviti u udruzi Klanjske mačkare, njezina je cijena 50 kuna. Zaštitni znak mačkara su dva pijetla i zmija, a njihova ovogodišnja maska također je vezana za obljetnicu velikog potresa. Predlog divi i usvojen je na skupštini da se mačkaramo vazbedačen u Klanjsku šumu, odnosno to bi bile nikakva čudovišta i vile iz Klanjske šume. Masku prate i alegorijska kola koja se ubrzano pripremaju za najluđi i najveći riječki karneval.